Direktor Gradske razvojne agencije Istočno Sarajevo Mladenka Bandurević istakla je da su u toku rada na projektu Sačuvajmo energiju zajedno realizovane i edukativno-promotivne kampanje čiji je fokus bio podizanje nivoa znanja i svijesti donosilaca odluka, menadžmenta škola i učenika o značaju uštede i upotrebe alternativnih izvora energije. Ja bih kratko predstavila projekat u smislu da tokom implementacije osmomjesečne samog projekta uradili smo određene analize stanja u srednjim i osnovnim školama, što nama u Razvojnoj agenciji jeste od velikog značaja u smislu da mi koji planiramo nove razvojne projekte imamo polaznu osnovu za dalje planove i znamo gdje su hitne intervencije. Svakako da taj dokument se nalazi u elektronskoj formi, dostupan je javnosti i svim zainteresovanim stranama, nije privatno vlasništvo. Dalje, radili smo promotivne kampanje kroz samu implementaciju projekta, upravo kao što su moji prethodnici govorili, kako bi uticali na svijest kako donosioca odluka, tako i mladih ljudi koji imaju priliku da u svojim objektima, školama gdje dolaze na nastavu, imaju priliku da vide kako, na koji način funkcionišu solarni paneli, šta su to obnovljivi izvori energije, kolike se uštede stvaraju i onaj segment o kom danas nismo pričali, koliko mi pravimo ušteda u emitovanju štetnih gasova kroz korištenje obnovljivih izvora energije. I naravno, imamo priliku, zabilježili ste i vi svojim kadrovima, na krovovima naših srednjih škola instalirane su 3 mini solarne elektrane koje će da proizvode električnu energiju iz obnovljivih izvora. Aplikacija koja to sve prati, da možemo da na dnevnom nivou, u realnom vremenu pratimo koja je količina energije proizvedena, da li su svi paneli u funkciji i eventualno da intervenišemo na vrijeme ukoliko dođe do nekog problema. Zahvaljujemo se svim predstavnicima srednjih škola na jako korektnoj i finoj saradnji, naravno gradu Istočno Sarajevo koji je krovna organizacija svima nama koji nas okuplja, održava i stvara uslove za takvu saradnju. Svakako da ćemo mi iz Gradske razvojne agencije težiti da što više ovakvih projekata bude na teritoriji grada, kako za same škole, tako i za sve segmente društva. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić istakao je da je doprinos ovog projekta u tome što promoviše energetsku efikasnost i uštede energije, a najbolji način da se to pokaže su krajnji korisnici, odnosno srednje škole Isokoca, Pala, Istočnog Novog Sarajeva i Istočne Iliđeje. Vrijednost tog projekta je blizu nekih 50.000 maraka, ali vrijednost se manifestuje u još jednoj stvari, a to je da je jedan od dva projekta koje je Češka ambasada podržala u prethodnoj godini za ovu godinu i da je taj projekt kandidovala naša gradska razvojna agencija. To govori o kapacitetima naše razvojne agencije i mogućnosti da realizuju ovaj, ali i buduće projekte. Njegov veliki doprinos je u tome što je promoviše priču koju evo, na neki način godinama unazad svi zajedno podržavamo, odnosi se na energetsku efikasnost i uštedu energije i možda najbolji način da to pokažemo jesu i krajnji korisnici ovog projekta, a to su 4 srednje škole sa područja našeg grada, Sokoca, Pala, Istočnog Novog Sarajeva, Istočne Iliđe i što ćemo i na ovaj način pokazati prije svega našoj djeci koja idu u ove 4 srednje škole, ali cijeloj javnosti da je moguće kroz postavljanje solarnih panela, kroz promovisanje aktivnosti oko uštede energije i pokazati da se to zaista implementira na samom dijelu i u stvarnom životu. Ja sam siguran da će nam ovaj projekat biti putokaz da je u budućnosti bilo u saradnji sa međunarodnim donatorima ili samostalno realizujemo i slične projekte kako u srednjim školama, tako i u osnovnim školama, školama predškolskog obrazovanja, a sve u cilju uštede novca koji možemo upotrijebiti na bolji način prema ovim krajnjim korisnicima. I evo na kraju, znači pokazalo se da partnerstvo ambasade Češke Republike, odnosno njihovog programa sa Gradskom razvojnom agencijom koja je čiji osnivač sam grad Istočno Sarajevo i krajnjim korisnicima koji srednje škole zaista daje i rezultate u ovom segmentu života. Ambasador Češke u BiH Ivana Hlavsova pojasnila je da je ovo prvi projekat koji realizuju sa gradom Istočno Sarajevo i nada se da će ušteda koja će biti ostvarena instaliranjem solarnih panela doprinijeti investiciju u dalji razvoj škola. Mnogo me raduje da se mogla danas lično doći u Istočno Sarajevo i posjetiti dve od škola koje su koristili u okviru projekta za jačanje energetske efikasnosti. Češka Republika i Bosna i Hercegovina imaju odlične i prijateljske odnose i jedan bitni del naše saradnje na svim nivoima je učiniti
razvojna saradnja. Češka ambasada svaku godinu financijski podržava 2 ili 3 projekta u okviru takozvanih malih lokalnih projekata. Sarađujemo sa svim institucijama na državnom nivou, entitetskim i lokalnim nivoima. Ovaj projekat koji smo svečano završili danas je prvi projekat koji smo radili u saradnji s gradom Istočno Sarajevo i mnogo me raduje da vidim da je uspješno završen ne samo na ovaj školi, ali i u drugim školima u Sokocu i Palama. I nadam se da ušteda koju će rezultirati instaliranje solarnih panela na krove ovih 4 škola će doprinijeti investiciji u dalji razvoj škola i energetskoj efikasnosti. Direktor Srednjoškolskog centra Istočna Iliđa Branka Kovačević istakla je da je značaj ovog projekta za cijelu lokalnu zajednicu, a ne samo za škole, jer doprinosi unapređenju svijesti o upotrebi alternativnih obnovljivih izvora energije, ali i razvoju ekološke svijesti. Mi se danas zaista radujemo ovom svečanom događaju, znači puštanje u rad mini solarne elektrane. Drago nam je što su prepoznate potrebe škole, odnosno zahvaljujemo se i Razvojnoj agenciji Istočno Sarajevo i naravno Češkoj ambasadi na realizovanju projekta instalisanja mini solarnih elektrana. Ovo je vrlo bitan projekat, on ima i pozitivan finansijski efekat. Procjenjuje se da će na godišnjem nivou uštede električne energije biti oko 1300 konvertibilnih maraka. To su značajna sredstva za škole koje će naravno u dogovoru sa gradom Istočnog Sarajevo mogle biti usmjerene u finansiranje projekata u oblasti energetske efikasnosti škole ili naravno nekih finansiranje nekih drugih aktivnosti koje su bitne za funkcionisanje škola. Također, ovaj projekat je značajan ne samo za škole, nego i za cijelu lokalnu zajednicu, jer doprinosi unapređenju svijesti o korištenju i nekih drugih alternativnih obnovljivih izvora energije, odnosno unapređenju i razvijanju energetske i ekološke svijesti. Nadamo se da će biti nastavljena uspješna saradnja kako grada Istočno Sarajevo, tako i naših škola sa Češkom ambasadom. Još jednom zahvaljujem se i Češkoj ambasadi i naravno Razvojnoj agenciji Istočno Sarajevo. Projekat Sačuvajmo prirodu zajedno, u okviru kojeg su postavljene mini solarne elektrane na krovove srednjih škola na području grada Istočno Sarajevo, realizovala je Gradska razvojna agencija Istočno Sarajevo uz financijsku podršku Češke ambasade u BiH.